Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal televizije Istok, ovo je Infobloka. Evo i najvažnijih informacija na samom početku. Ministar prosvete Mladen Šarčević posjetio je školu Nikola Tesla u Boljevcu. Mališani u vrtićima na području grada Zaječara, za razliku od osnovaca i srednjoškolaca, zbog aktuelnog raspusta realizuju uobičajene aktivnosti. Roditelji moraju biti digitalno osposobljeni da odgovore na zahteve vremena i prate svoju decu na internetu, kaže između ostalog državna sekretarka u Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacije Tatjana Matić. U sredu umereno oblačno sa mogućom slabom kišom, temperatura oko 7. podeljka. U okviru obilaska škola u Srbiji, ministar prosvete Mladen Šarčević obišao je srednju školu Nikola Tesla u Boljevcu, u kojoj je ove školske godine zaživeo model dualnog obrazovanja iz oblasti mašinstva. Ministar Šarčević je obišao i fabriku poljoprivrednih mašina Agromehanika, u kojoj se odvija praktična nastava za buduće tehničare za kompjutersko upravljanje i operatere mašinske obrade. U srednjoj školi Nikola Tesla u Boljevcu ministar prosvete razgovarao je sa predstavnicima škole, prosvetnim radnicima i predstavnicima lokalne samouprave, istakavši značaj dualnog obrazovanja koje će omogućiti brže zapošljavanje mladih ljudi. Bilo je reči takođe i o reformi obrazovnog sistema od gimnazijskih do proizvodnih profila koji bi trebalo da omogući efikasnije i kvalitetnije sticanje znanja. Ministar Šarčević je obišao i pogone fabrike poljoprivrednih mašina Agromehanika, koja je partner srednje škole u realizaciji programa dualnog obrazovanja. Ono što je jako važno, ovdje je dualni model zaživeo i pošto se fabrika i širi i razvija, potrebe da deca ostanu u Boljevcu i da se kvalitetno školuju, da imaju zaposlenje, se pokazuje kao dobra strategija. Ostalo je da se dosta pogleda i koliko dece zaista mora da putuje u obližnje gradove Bor i Zaječar. Jednostavno, škola i školski centar u Boljevcima pruža sve te mogućnosti. Kolegima sam preporučio da je reč kvalitet jako značajna, da bi upravo zadržali svoju omladinu u svom mestu, a ovo je jako dobar primjer koji mi imamo od početka uvođenja dualnih profila. U dualnom modelu obrazovanja za narednu godinu bit će obuhvaćena oblast turizma, hotelijerstva, ugostiteljstva, jer ovde postoji intencija da se formira još jedno odeljenje vezano za turizam, blizina Rtnja i gradnja nekih turističkih objekata, nalažu da nije samo mašinstvo nešto što je perspektiva ovog mesta, a takođe i razne druge oblasti. U pogonima fabrike stručna i praktična znanja stiču učenici 3. i 4. stepena na profilima koja su neophodna fabrici, a već od naredne godine učenici će dobijati i stipendije. Najuspešnije čeka i zaposlenje u ovoj fabrici. Mi ćemo od iduće godine, znači od druge godine, bolje učenike stimulisati, obezbediti svojim zaštitnu opremu, ishranu, naravno nekima ćemo obezbediti i stipendije i svakako svi mogu očekivati zaposlenje u ovoj fabrici da ne traže posao i izazove na drugu stranu. Dve stvari su veoma važne za razvoj i perspektive opštine Boljevac. Upravo ovaj privredni kompleks u kome se sada nalazimo i činjenicu da Ministarstvo prosvete prepoznaje značaj ove fabrike za Boljevac i prepoznaje zahteve ove fabrike da se školuju kadrovi koji upravo trebaju ovoj fabrici. Važan je taj model dualnog obrazovanja, ovo je dobar primer. Mi smo prošle godine krenuli sa školovanjem kadrova za potrebe ove fabrike, a nadamo se i dobijamo uveravanja od gospodina ministra da će i u narednom periodu, u narednoj školskoj godini, isto tako određena grupa učenika završiti ovde na toj stručnoj praksi i da se školuju u ovoj fabrici za potrebe ove fabrike. Biće im garantovano radno mesto. Inače, u srednjoj školi Nikola Tesla u Boljevcu i za narednu godinu planirana su dva odeljenja iz oblasti mašinstva po dualnom principu, a planira se takođe i otvaranje odeljenja iz oblasti turizma po istom sistemu nakon završetka izgradnje turističkog kompleksa u naselju Rtanj.
Republički zavod za statistiku je od početka godine prešao na novi način izračunavanja prosečnih zarada, što znači da će se one u buduće izračunavati iz administrativnih izvora. Kako objašnjava Milan Jelenković iz Odeljenja za statistiku u Zaječaru, u narednom periodu podaci će biti prikupljeni iz uprave prihoda i objavljivaće se po mestu stanovanja zaposlenog, što je možda i realnije nego do sada, kaže on. Nedavno su objavljeni podaci o isplaćenim zaradama u Republici Srbiji za decembar 2017. godine za svaku opštinu našoj zemlji, prema kojima je prosečna neto zarada u decembru mesecu iznosila 54.344 dinara, u Borskom okrugu 48.876 dinara, što je 90% republičkog proseka, dok je u Zaječarskom okrugu to bilo 42.082 dinara, odnosno 77,4% republičkog proseka. Prema tim podacima po opštinama, borska zarada je u posljednjem mesecu prošle godine iznosila 50.806 dinara ili 93,5%, dok je u Zaječaru zarada bila 46.355 dinara i to čini 85,3% u odnosu na prosek Republike Srbije. Važno je istaći da sada statistika prelazi na nov način izračunavanja prosečnih zarada, odnosno iste će se izračunavati iz administrativnih izvora i bit će objavljene po opštinama lokalno, a ne po mestu rada, odnosno po mestu stanovanja zaposlenog. Decembarske zarade su bile posljednje zarade koje smo prikupljali na tradicionalni način, onako kako se to decenijama unazad prikupljalo. Od januara meseca Republički zavod za statistiku prelazi na prikupljanje podataka o zaradama preko poreske uprave. Tako da će se od njih preuzimati podaci. Obuhvat će biti potpun, znači svi oni koji su prijavljeni kao zaposleni, čak ne samo u oficijalnom radnom odnosu, nego i po ugovoru o radu, ući će u taj prosek, naravno preračunato na puno radno vreme. Prednost toga je ta, pre svega, kao što sam rekao, bit će potpun obuhvat, neće biti uzorak, mada i uzorak bio dosta reprezentativan. I važno je napomenuti sledeće, a to je da ćemo podatke biti prinuđeni da publikujemo sa dva meseca zakašnjenja, a ne mesec dana. Znači, mi smo 25. januara objavili podatke za isplate u decembru mesecu, a pošto sada prelazimo na isplate za mesec januar, mi ćemo te podatke biti u mogućnosti da objavimo tek 25. marta, ne februara, već marta. Znači, bit će dva meseca zakašnjenja, nepuna dva meseca zakašnjenja, ali to će biti zarade za mesec januar, a ne isplaćene u mesecu januaru. Ovo će doprijeti tome da ne bude onih oscilacija kada neko ne prima mesecima plate, pa onda se te plate zarade isplate u jednom mesecu retroaktivno, gde to podigne prosjek, naročito ako je neko preduzeće koji ima veći broj radnika, to se oseti na nivou opštine. Tih oscilacija očekujemo da u budućnosti ne bude baš iz tih razloga, jer se zarade više ne obračunavaju isplate u mesecu, već zarade za mesec. Do sada su zarade obračunane prema mestu gde se zarađuju, znači mestu preduzeća, ustanove gde zaposleni radi, a u budući će biti prema mestu stanovanja, što je možda i realnije, jer se u mestu stanovanja, odnosno u opštini stanovanja, pošto se na nivou opštine publikuju podaci, te zarade i troše. Prema tome, prosek Zaječara će biti prosek zarada koje Zaječarci zarade, bez obzira da li rade u Boru, Jaževcu ili već gde rade. Podaci će se i nadalje odnositi na sve zaposlene kod radnika koji ne rade puno radno vreme, vršit će se preračunavanje na puno radno vreme, ali ono neće negativno uticati na prosek zarada. Mališani u vrtićima na području grada Zaječara njih 1020 realizuju uobičajene aktivnosti. Broj mesta je popunjen i na listi čekanja je 80 zahteva o kojima će komisija odlučivati 20. marta ove godine.
Do upisa može doći, a radi se o mališanima koji bi u vrtić mogli da borave od 1. aprila ukoliko se ustanovi da ispunjavaju sve uslove, a pritom se i ispisom deteta oslobodi mesto u nekom od 7 objekata koliko ima predškolska ustanova Đulići. Predškolska ustanova Đulići svoju delatnost obavlja u 7 objekata, 5 u gradu, 1 vrtić u Grljanu i igraonica i zvočić u Velikom Izvoru. U ovim vrtićima trenutno boravi oko 1020 dece. Iako je u vrtićima u ovom periodu godine manje dece, taj broj trenutno nije opao drastično. Bez obzira na raspust koji je aktuelniji za učenike osnovnih i srednjih škola, u vrtićima mališani i njihovi stari drugari, sa kojima radi oko 90 vaspitača, ovih dana obavljaju uobičajene aktivnosti. Sada se u našim vrtićima realizuju projekti planirani godišnjim planom na temu saobraćaja, ekologije, svemira i tako već nekih tema koje prate dečije interesovanja. Vremenske prilike su izvanredne za ovo doba godine, tako da smo realizovali veliki broj poseta shodno temi koju realizujemo, pa su tako naši mališani obišli železničku stanicu vezano za saobraćaj, policijsku upravu, biblioteku i ustanove koje su značajne u tom smislu gde deca mogu da dobiju neka nova saznanja shodno temi, kao što rekoh. Već krajem februara počinju pripreme za naše tradicionalne osmomartovske priredbe i radionice sa mamama, tatama, bakama i kasnije kreću ozbiljnije pripreme za završene priredbe predškolaca koje se realizuju godinama unazad već, krajem maja i početkom juna. U odnosu na prethodne godine, intenzivnije se obavljaju tematski, roditeljski sastanci i edukacije za zaposlene. Trudimo se da pratimo sve tokove savremenog društva. Imamo standarde propisane zakonom, trudimo se da ih ispratimo u što većoj meri. Negde nama propisi nalažu otvaranje ka porodici, uključivanje roditelja u sve moguće oblike rada ustanove i u planiranju tema. Roditelji mogu da se izjasne, da prate dečije interesovanja kod kući, da sugerišu vaspitaču šta to njihovo dete interesuje. Mi smo u obavezi da poštujemo dečije interesovanja. Takođe, roditelji se prilikom upisa izjašnjavaju šta to njih kao roditelje interesuje. Mi organizujemo tematske roditeljske sastanke na temu koju interesuju roditelji. Dogovorili smo sa roditeljem koji je lekar u urgentnom centru predavanje na temu koja je bitna za nas, radnike predškolske ustanove. Tema je epinapad, davljenje dece predmetima sitnim i febrilne konvulzije, prva pomoć u tim situacijama, jer je to nešto što može da se dogodi u svakom momentu, pa da bismo bili spremni da reagujemo, iako smo imali zakonom obavezne obuke koje se tiču prve pomoći, ali nije zgoreg podsećati se. Takođe, naše konstantno stručno usavršavanje doprinosi boljem radu u ustanovi, paralelno sa ovim prepodnevnim aktivnostima kada su deca u vrtiću, popodne se u našim vrtićima realizuje godišnji plan stručnog usavršavanja. Vaspitači biraju iz svoje prakse nešto najbolje što oni žele da prikažu koleginicama. Te prezentacije organizujemo u popodnevnim satima, na taj način jačamo kompetencije, što opet doprinosi boljem radu sa decom. U predškolskoj ustanovi Đulići trenutno nema slobodnih mesta, na listi čekanja je oko 80 zahteva. Naredna komisija koja će o tome odlučivati zasedaće 20. marta i odnosi se za polazak dece za 1. april tekuće godine. Mesta će biti ukoliko se neko dete ispiše. Celodnevni boravak u vrtićima košta 3.465 dinara, dnevno 165, a celodnevni boravak za pripremni program je 3.024 dinara, cena po danu je 144 dinara. U januaru je u Kladovskom porodilištu rođeno 11 beba, 7 devojčica i 4 dečaka. To je jedno dete više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je Kladovo bilo bogatije za 10 mališana. Roditeljima novorođenčadi lokalna samouprava na ime jednokratne pomoći isplaćuje po 40.000 dinara, dok je za svako treće dete taj iznos 100.000 dinara.
Na konferenciji o zaštiti životne sredine i upravljanju otpadom koju je organizovala Američka privredna komora u Srbiji, učestvovali su ministar zaštite životne sredine Goran Trivan i američki ambasador u Srbiji Kyle Scott. Ministar Trivan je između ostalo govorio o ilegalnim deponijama i borbi protiv njih. Kada građani shvate da je također zločin sasvim komunalni otpad baciti na obalu reke, u reku, u potok, pored puta, na livadu, između zgrada. Dugačak bi spisak bio da kažem na kojim sve mestima nalazimo takozvane divlje deponije ili deponijice. Kada vidite da kesa leti sa prozora, i to je zločin. I sve se to dešava. Nisam siguran da ministarstvo to može da spreči sam. Ali da možemo da sprečimo zajedno, to je sigurno. Dakle, ovo je način da pričamo o tome. I drugo, što ćemo nesumnjivo morati da primenimo i neke represivne mere, kad je to u pitanju. Da bismo primenili represivne mere, mi moramo da počnemo da utvrđujemo tačno ko je i gde odložio otpad, kome mesto tu gde su ga ostavili nije. Dakle, imamo ideje kako bismo mogli da poboljšamo kontrolu svega toga. Još uvijek nije vreme da kažem koje su to ideje, ali da se sigurno sada bavimo time, bavimo se. Lokalne samouprave imaju obavezu po zakonu da naprave spisak divljih deponija i istovremeno da ih uklanjaju. Ali budimo realni. Lokalne samouprave nemaju kapacitete ni novca da bi mogli sami sve to da rešavaju. Mi ćemo se potruditi da im pomognemo. Nije tu reč o novcu. Tu je reč o logistici koju moramo da im pružimo da bi stvar došla na svoje mesto uz naravno pojačavanje naše inspekcije, što nam je jedan od glavnih zadataka. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Nacionalna služba za zapošljavanje i Stalna konferencija gradova i opština organizovali su konferenciju podrška jedinicama lokalne samouprave u sufinansiranju lokalnih akcionih planova zapošljavanja u 2018. godini. Učesnicima je predstavljen Nacionalni akcioni plan zapošljavanja za ovu godinu, koji je Vlada Republike Srbije usvojila 29. decembra prošle godine, kao i mera aktivne politike zapošljavanja kroz lokalne akcione planove zapošljavanja na osnovu potreba na lokalnom tržištu rada. Pored sredstava koje jedinice lokalnih samouprava opredeljuju za realizaciju mera utvrđenih u lokalnom akcionim planovima zapošljavanja, koji su izuzetno značajni, smatramo da isto tako veoma važna uloga jedinice lokalnih samouprava kao i lokalnih saveta za zapošljavanje u sagledavanju i analizi specifičnosti lokalne sredine, stanja u oblasti zaposlenosti i nezaposlenosti, demografske situacije, privrednih aktivnosti i potreba na lokalnom tržištu rada. Samo na taj način mogu se kreirati i sprovoditi mere aktivne politike zapošljavanja primerene potrebama na lokalnom tržištu rada i ciljnim grupama teže zapošljivih lica, a koje će imati najbolje efekte na zapošljavanje. Ovo ministarstvo će podržati zahteve jedinica lokalnih samouprava za sufinansiranje mera aktivne politike zapošljavanja planiranih u vašim lokalnim akcionim planovima zapošljavanja. Važno je naglasiti da su za realizaciju mera aktivne politike zapošljavanja u 2018. godini obezbeđena veća sredstva u odnosu na 2017. godinu, kao što je rekao direktor. U 2018. godini obezbeđeno je 3 milijarde 650 miliona dinara u odnosu na 2017. kad je bilo 2 milijarde i 800 miliona, što je bilo takođe jedan od zahteva jedinica lokalnih samouprava. Za mere aktivne politike zapošljavanja i profesionalnu rehabilitaciju osoba sa invaliditetom u budžetskom fondu obezbeđeno su sredstva u iznosu kao i u 2017. godini od 550 miliona dinara. Planirano je da su mere aktivne politike zapošljavanja u 2018. godini uključi 132.200 nezaposlenih lica, od kojih 7.600 osoba sa invaliditetom. Očekuje se da još 1.512 nezaposlenih lica bude uključeno u te mere sredstvima direktnog granta Nacionalne službe za zapošljavanje iz IPA 2013. Radi realizacije mera aktivne politike zapošljavanja i aktivnosti predviđenih Nacionalnim akcionim planom zapošljavanja, pripremljen je i ovaj sporazum o učinku Nacionalne službe za zapošljavanje za 2018. godinu sa konkretnim zadacima, obavezama i očekivanim rezultatima Nacionalne službe za zapošljavanje. U sporazumu je posebno naglašena potreba nastavka i daljeg unapređenja saradnje sa lokalnim samoupravama na izradi i realizaciji lokalnih akcionih planova zapošljavanja.
Roditelji moraju biti digitalno osposobljeni da odgovore na zahteve vremena i prate svoju decu na internetu, da znaju koji su njihovi nalozi i šifre na društvenim mrežama i kakav sadržaj plasiraju, kaže državna sekretarka Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija Tatjana Matić. Takođe, dodaje ona, moraju deci stalno ponavljati da ne smeju da komuniciraju sa nepoznatim ljudima na društvenim mrežama. Matić je rekla da je najnoviji slučaj fotografija na Instagram profilu gde su deca postavljala slike kako koriste drogu na različitim mestima pokazao da država ima mehanizme da reaguje, da su MUP i tužilaštvo pokrenuli istragu. Imali smo 28 predmeta prosleđenih tužilaštvu, 38 je otišlo ka MUP-u, u Ministarstvu prosvete 18, a 6 Ministarstvo zdravlja i 2 Ministarstvo za rad i socijalna pitanja, zaključila je ona. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Kotlovi Defro, Duo, Uni i Sigma Uni namenjeni su za automatsko loženje, ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili ofsom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja kod ovih kotlova je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro HG kotlovi namenjeni su za suvo drvo koje sagorevaju procesom piroliize. Defro kotlovi imaju visok stepen iskorišćenja i zadovoljavaju najstrože ekološke norme. Opremljeni su kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Lako se čiste i održavaju. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla sa udaljenog mesta putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar. 019 42 42 45. I na samom kraju ove informativne emisije gledamo i prognozu vremena. Vremenska prognoza. U sredu će iznad većeg dela Evrope biti oblačan sa kišom, susnežicom i snegom, a obilnije padavine očekuju se na centralnom Mediteranu i oblasti Jadrana, gde se najavljuju pljuskovi sa grmljavinom. Najhladnije će biti na istoku Evrope sa temperaturom oko minus 10, najtoplije na jugu Balkanskog i Apeninskog poluostrva sa temperaturom i preko 15 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu ove srede umereno do potpuno oblačno sa kišom, na zapadu i jugozapadu i u oblasti Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom, dok se na severozapadu očekuje sneg. Najviša temperatura od 2 na severozapadu do 15 stepeni u južnim i centralnim predelima, u Grčkoj ponegde i do 18 stepeni. 7. februara u Vojvodini umereno do potpuno oblačno sa kišom, u ostalim predelima naše zemlje biće umereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Očekuje se i relativno toplo. Minimalna temperatura od 1 do 5 i najviša dnevno od 8 do 15 stepeni. Ipak u Timočkoj i Negotinskoj krajini očekuje se tmurno i hladnije sa slabom sipećom kišom, a maksimalna temperatura od 4 do 8. Tokom večera i noći u svim predelima Srbije jače na oblačenje sa kišom na planinama sa snegom. U istočnom delu Srbije u sredu prepodne oblačno i suvo, popodne oblačno povremeno sa slabom kišom, duvaće slab južni vetar. Minimalna temperatura 1, najviša dnevna 7 stepeni. U narednih 6 dana promenljivo vreme. Pratili ste Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.